imamo poslanički metod. Ali to be Arabi, ja ne znam, mi ko da čitamo knjige koji su samo apokrifni da i hadisi, uvijek smo nekako pogrešno. Kaže Boži poslanik alejhi salatu vesselam, gledajte u one koji su ispod vas, ali ne da ti odeš na nešto, nego ljudi koji su u dunjalučkom pogledu u manjim nijametima od tebe. A onda zabranjuje pa kaže, a nemojte gledati one koji su poviš vas. To be Arabi, a mi kontra. U nas nikad ne kažeš, mašala imam, a Haso nema. Mi kažemo, ja nemam, kako Bujo ima. A poslanike, nemoj, zabranjeno, nemoj gledat gore. Već kaže, gledaj dole. Pa kad ti kažeš, ja rab, vraća u Palestini, umiru od gladi u Siriji, a ja imam. Pa gledaš onoga ko nema nijamete. Pa kaže, vidi onog insana, nema jedno oko, ja imam obo dvoje. Pogledaj onog insana, on vozi biciklo, a ja imam auto. Pogledaj onog, on nema ni bicikla. Pogledaj onog, on nema nogu. Pa mi gledamo uvijek obrnuto. A toliko je ljudi na kojima ti možeš uzeti pouku. Pa da kažeš, dragi Allah, pogledaj koliko je moji braći i sestara, nemaju čime zapostiti, nemaju čime iftariti, granate, ubijanja, patnja, a vidi mene. A u nas obrnu. Kako ja vozim auto 2015. a imam komšiju njega 2016. Šta sam ja to Bogu zgriješio, pa ne mogu ja nikako na to godište naletiti. A treba ovo da bude gdje? U ahiretu. U ahir, a mi opet obrnuto. U ahiretu se gleda gore, kažeš, vidi Boga ti onoga djeca naučila cijeli Kur'an, u mene ne znaju ništa. Onaj brat prije 3 godine pošao klanjati, sad zna već 10 džuzijeva Kur'ana, ja još ne znam i sufari. Tada se gleda gore. A mi, kaži, mi opet obrnuto. Kad traži se Sergija, dadni 10 eura, kaže šta je tu? Kaže Haso, ovaj dolo je dao sam euro. A gledaj onoga gore, rađenija iz Mekije što je dao milijarde. Kaže, paša, ja dao sam 100 eura, on dao milijardu, gdje sam ja tu? A ne, daj ti meni Haso što je dao euro, ja sam kaj bolji od njega. Pa opet mi u kontrapravcu vozimo. Kad je ahiret u pitanju, gledaj u ljude koji su bolji od tebe, pokušaj se s njima natjecati. Kad je u pitanju dunjalu, gledaj ljude koji su ispod tebe, pa da budeš zahvalan. To je jedna od najboljih metoda, da sjedniš pa da kažeš svojoj ženi, svojoj djeci, da djecu odgajaš. Odvedeš djecu na izlet, kupiš im odjeću, kažeš sine vidi, što nam je Allah olakšao. Baba vam kupio odjeću, imamo alhamdulillah auto. Vidi, imamo stan, idemo ako Bog da na ljeto u Bosnu, a vidi koliko je naroda gladno, ovo, ono, da se učimo da našu djecu odgajamo, da su zadovoljni. Isto tako, da čovjek s vremena na vrijeme sjedni, da se prisjeti tih nijameta. Allah Dželešanu kaže, وَإِنْ تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Vi ako budete brojali, Allahovi nijamet, ne možete ih prebrojati. Allahovi nijamet su mnogi oko nas. Pa da sjedniš malo, da razmisliš, dragi Allahu, koliko je nijameta kojima je me Allah počastio. Ja ne znam, hoću li moći Allahu zahval za to. Pa sam zdrav, pa imam djeci, pa žena, pa auto, pa ovo, pa ono, pa. Zato nisu nijameti. Pa znači da čovjek s vremena na vrijeme sam sebe prisjeti i posjeti na te blagodati kojima ga je Allah subhanahu wa ta'ala počastio.